klizava je. Pazi, klizava je. I prvi domaći takmičar sezona onako, to je to sprint. I drugi domaći, Zelić Goran. Ne, tam. Rano uz rano, dva komoda. Ne odatak.
triatlona Vladimir Savić upravo ulazi u cilj. Čestitamo. Drugoplasirani Nemanja Bogać ulazi u cilj. Kapitelj broj 30 prevođenje trčanje, a Bojan Karanović broj 25 ulazi u cilj kao treći plasirani takmičar na prvom somborskom triatlonu. Čestitamo. I jedan takmičar broj 23 Novi Sad. Takmičarka na prvom somborskom triatlonu upravo ulazi u cilj. Svetlana Blažević, pobednik u ženskoj konkurenciji. Čestitamo.